Naše područje i narednih dana bit će pod uticajem toplog i nestabilnog vazduha i u Srbiji do kraja dana kiše i pljuskovi s grmljavinom. Temperatura oko prosečnih vrednosti za prvu dekadu juna, danas do 27 stepeni. Narednih dana promenljivo, sa kišom i pljuskovima s grmljavinom, u utorak i sredu više sunca, temperatura od 23 do 27 stepeni. Do kraja prvog dana vikenda promenljivo oblačno u Srbiji, mestimično kratkotrajna kiša, pljuskovi i grmljavina. Ponegde je moguća nepogoda sa jakim pljuskom i gradom. Vetar uglavnom slab promenljivog pravca. Najviša dnevna temperatura od 23 do 27 stepeni.